Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 18. jul 2019. Pilot Vladimir Bulat, star 47 godina, poginuo je jutros u padu sportskog aviona Zlin 526F kojim je upravljao kod sportskog aerodroma Ečka kod Zreljanina, saznaje radio televizija Vojvodine. Bulat, koji je inače predsjednik aerokluba Zreljanin, izvodio je akrobatski let. Avion je iznenada pao i prednjim delom se zabio u zemlju na dubini od oko 2 metra. Nešto pre 13 časova izvučeno je telo pilota iz olupine aviona i konstatovana je smrt. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su nakon kontradiverzionog pregleda utvrdili da je bila lažna dojava o postavljenoj bombi u avionu koji je iz Beograda trebalo da poleti za Frankfurt. Potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Kako je rečeno, policija intenzivno radi na identifikaciji osobe koja je jutros oko 6 sati pozvala aerodrom Nikola Tesla i uputila lažnu dojavu o bombi. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović zajedno sa direktorkom Evropske investicione banke Dubravkom Negre obišla je danas deonicu istočnog kraka koridora 10 i najkomplikovanije kosine C16 i C17, koje će posljednje biti završene na tom kraku. U izgradnji istočnog kraka koridora 10 Evropska investicione banka je učestvovala sa kreditom od 265 miliona evra na 30 godina, sa kamatnom stopom od 1,6%, navela je Negre posle obilaska, dodajući da je time Srbija uštedela oko 120 miliona evra. Evropski komesar za pristupne pregovore Johannes Hahn 25. i 26. jula boravit će u radnoj poseti Beogradu, gde će sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem i premijerkom Anom Brnabić razgovarati o reformskom procesu u regionu, rečeno je Tanjugu u Evropskoj komisiji. Odličnim muzičkim repertoarom sinoć se u Novoj Pazovi publici predstavio Milan Topalović Topalko. Na otvorenom prostoru preko puta Doma zdravlja brojni posetioci svih uzrasta uživali su u besplatnom koncertu koji je organizovala opština Stara Pazova. U subotu, 20. jula, u Vojki će biti organizovan sljedeći koncert kada će u dvorištu osnovne škole nastupiti grupa Gara Visokak. Opština Stara Pazova u narednom periodu organizovaće još nekoliko besplatnih koncerata na otvorenom u mestima Staropazovačke opštine. Sutra promenljivo oblačno sa lokalnom pojavom kiše ili kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinama. Vetar slab i umeren severozapadni. Jutarnja temperatura oko 19, a najviša dnevna do 29 stepeni Celzijusa. I toliko za današnje vesti. Hvala na pažnji.